Rudarski posao sam po sebi je težak i opasan. Povrede su česte, a čak i one najbezazlenije kada su nastale stotinama metara pod zemljom, iziskuju zdravstvenu njegu. Svaki silazak u jamu za rudara je rizik. Još ukoliko nije zdravstveno osiguran, strepnja i strah dodatno su opterećenje. Upravo tako osjećaju se rudari rudnika Kreka koji nemaju ovjerene knjižice, te vlastitim sredstvima plaćaju troškove pregleda i njege, od ukupno 2483 u nika 581 je invalid rada druge kategorije. Jedan od primjera je povreda na radu jednog krekinog rudara, čiji račun za bolničke troškove i urađenu operaciju doseže oko 10.000 konvertibilnih maraka. Ni on niti drugi rudari u sličnoj situaciji ne mogu otvoriti bolovanje, a oni koji ga ipak moraju koristiti nemaju načina da bez ovjerene knjižice ostvare pravo na podizanje takozvanih doznaka kojima bi pravdali svoje odsustvo. Ukoliko rudar nema ovjerenu knjižicu, a desi se povreda, nastaju peripetije. Prvo ovu e, firmu, preduzeće, sindikat, juče smo, e, ka, u 2. januara smo to imali, mada je bio praznik, na kraju su njega primili, ali znate kako, uz potpis da će izmiriti sve toškove, isto kao da nije ovjerena zastavna knjižica. Mi koji radimo pod zemljom, nije nam sve jedno, imamo i zastarelu opremu, nije nam sve jedno u kojim uslovima radimo, ali opet to nekako što reče predsjednik, izlazimo na kraj svojim iskustvom, svojim dodatnim mjerama. Međutim, još što čovjeka boli da pod takvim stresom ide u takve uslove kao što su jamska eksploatacija ili površinska gdje su specifični uslovi, a da ti neko od člana porodice kaže ne znamo kako ćemo doktoru i hoćemo, a ono se razbolilo. Sindikat zahtjeva od Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona da odmah omogući uvjeravanje zdravstvenih knjižica. U protivnom najavljuju proteste pred zgradom Zavoda 15. januara. Rok za ovjeru zdravstvenih knjižica je odmah, odnosno peti prvi petak do 15 časov. Ukoliko se to ne desi do 15 časova, mi pokrićemo ove inicijative koje smo rekli, prikupljanje zdravstvenih knjižica i idemo na mirni... Mi već danas najavljujemo MUP-u TK, mirne proteste, da bi ispoštovali proceduru zakona o javnom okupljanju. Kako tvrde je sindikata, rudnici Kreka od 1.1.2016. godine redovno izmiruju tekuće obaveze za zdravstveno osiguranje, a pored tekućih obaveza Kreka izmiruje i dug od 2009. godine. Ukupna dugovanja Kreke u ovom momentu iznose milion konvertibilnih maraka. Zavod zdravstvenog osiguranja odgovara kratko i jasno. Kreka ima zakonom utvrđenu obavezu da dugovanja iz perioda 2000-2009. izmiri u narednih 10 godina, počevši od 1.1.2018. godine i zato su bili dužni potpisati otplatni plan za 2018. godinu. Rudnici uglja nisu potpisali taj otplatni plan i zbog toga je nastao nastala kao posljedica neovjerak zdravstvenih knjižnica za rudnike uglja na području Tuzlanskog kantona. Dalje pregovore, tvrdi Hođić, trebali bi obavljati zavod i menadžment kreke, koji bi također trebao pregovarati sa sindikatom o razlozima neovjeravanja knjižica uposlenicima ovog rudnika.